Šiđani imaju po drugi put tu obavezu da otvore sezonu ove godine. Ponovno smo dobili dozvolu od ministarstva sporta da možemo da pravimo takmičenje, doduše bez prisustva gledalaca, do 100 takmičara, pa smo brže bolje napravili jednu lepu trku, već godinama manifestaciju Dunavski kup koji se odvija za preobraženje u Erdeviku oko jezera Bruje, tako da smo imali takmičare iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, došla je Tuzla i Bijeljina. Imali smo čak 3 trke. Prvo su startovali najmlađi poletarci i poletarke, zato su vozili posebno trke žena i na kraju ovi najstariji mastersi, senior, juniori i rekreativci. Biciklistička jednota imala najviše uspeha, odnela je najviše medalja, tako da sam veoma zadovoljan i odzivom i trkom. Imali smo jedan mali peh, za vreme ženske trke imao jedan pljusak, međutim to je dodatno draž dodalo, gde je bilo veoma borbena trka i možda i najzanimljivija trka dana. Bilo je padova i gumi defekata, ali to je sve u žaru borbe i u skladu sa ovim sportom. Ja bih se zahvalio svim onim koji su izašli u susret, i policiji, i kriznom štabu, i opštini Šid koja nam je pomogla da organizujemo ovu trku i da sve protekne u najboljem redu. Mi smo pazili na sve mere opreza zbog COVID-a i merili temperaturu i lekarska služba je bila na visini zadatka, tako da za sad nemam nikakvih primedbi na trku i nadam se da će sljedećeg vikenda drugi biciklistički klub Šid organizuje državno prvenstvo također u Erdeviku u hronometru, a već u subotu putujemo za Pirot na prvenstvo Srbije u mountain bajku, tako da očekujemo isto tako dobre rezultate i jedan dobar plan i program u narednim trkama, a nadamo se da će i ova korona da malo zastane, da ćemo imati ispoštovati bar ta državna prvenstva do kraja godine.